Nekada neiskorišćena parcela kod prostorija fudbalskog kluba Borac iz Progara uskoro će biti pretvorena u fudbalski teren namijenjen najmlađim fudbalerima kluba iz Srema. Ideja je da napravimo pomoćni teren za naše najmlađu decu da mogu da koriste, da treniraju, jer nema dovoljno mjesta na glavnom terenu, a ovo ćemo ujedno iskoristiti da sredimo prostor oko zgrade fudbalskog kluba i iskoristiti da djeca mogu da koristi to za treniranje. Fudbalski klub Borac iz Progara može da se pohvali predanim radom sa mlađim kategorijama fudbalera. Mi imamo sreću da Progar ima veliki broj mališana u odnosu i na druga sela koje su veće od nas. Mi možemo da se pohvalimo da imamo veliki broj djece i iz tog razloga to i radimo, da tu djecu zadovoljimo da mogu da treniraju i da budu sigurni to. Nastavak uređenja klubske infrastrukture je prioritet u planovima kluba za naredni period. Vidjet ćemo šta će to do kraja biti, da se renovira možda i cijela zgrada, jer sve što ima više dece, već je zahtev za kupatilima za decu, za toplu vodu, hladnu vodu, za slačionice, to je sve u nekom dosta i staro i u lošem stanju. Fudbalski klub Borac iz Progara je jedan od najstarijih sportskih klubova u Srbiji sa tradicijom dugom 97 godina.